U narednoj fazi radova na rekonstrukciji centra pristupit će se izgradnji ostrova u ulici Knez Mihaila, a potom će biti otvoren saobraćaj u ovoj ulici. Izgradnjom ostrova u Knez Mihaila posao u ovoj ulici nije završen. Pored svih zahvata koji su već urađeni, predstoji uređenje zelenih površina, kao i preslačenje kolovoza, što je i planirano pred sam kraj celokupnih radova. Asfaltiranje Knez Mihaila planirano je za kraj radova na rekonstrukciji centra zbog građevinskih mašina i mehanizacije koje su stacionirane i svakodnevno prolaze kroz ovaj deo zone rekonstrukcije.